ovo naše udruženje građana se zove Pokret za slobodu, ali možda bi ga trebalo nazvati Pokret za proizvodnju ili... Gostujući u jutarnjem programu televizije K23, član udruženja građana Solidarnost Mikloš Nađ Olajoš je rekao da su dobili uveravanja od nadležnih organa na protestima u Beogradu da će se ozbiljno pristupiti preispitivanju dosadašnjih privatizacija. Mi više, da tako kažem, blank kartu i blanko poverenje ne dajemo više nikome, bez obzira iz koje partije i tako dalje. Tu se znači radi o nestranačkom, nepartijskom, da tako kažem, radi se o jednom radničkom protestu i jednom pokretu koji je u razvoju. Opširnije o emisiji Dosije K23 večeras u 20 časova i 5 minuta. Ulje iz robnih rezervi danas stiže u velike trgovinske lance. Iz direkcije robnih rezervi poručuju da ulje ima i da će u narednih nekoliko dana moći da se nađe i u oko 2000 maloprodajnih objekata. Ukoliko mere intervencija iz robnih rezervi ne budu dale rezultate, vlada razmatra mogućnost privremenog ukidanja carine na uvoz životnih namirnica. Grad Subotica je putem Fonda za zaštitu životne sredine izdvojio sredstva za uređenje školskih dvorišta sa ciljem pospešivanja nastave u prirodi. Tim povodom danas je u osnovnoj školi Matija Gubec u Tavankutu uručena oprema, stolovi i klupe za uređenje letnjih učionica. U okviru projekta grada ozelenjavanje školskih dvorišta, koji smo počeli još proletos, gdje smo dobili određene sadnice i ozelenili drugi deo dvorišta, ovo je jedan nastavak te priče za opremanje letnjih učionica, gdje ćemo moći sa našim učenicima raditi ne samo nastavu ekologije, čuvari prirode, biologije, nego šta god deca požele i nastavnici nađu za shodno i zgodno da izađu s decom u dvorište, da rade pod jednim lepšim uslovima nego što su učionici. Na konkurs izdvojeno 3 miliona dinara, a još postoje neka sredstva u visini od 2 miliona koja će još biti angažovana i dodeljena. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke, kao i na sajtu k23tv.com. Jabuka ili limun, akcija za bezbednost dece u saobraćaju, koju organizuje Delta Generali osiguranje u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova sa saobraćajnom policijom, održat će se u petak 21. septembra u 11 časova na raskrsnici ulica Horgoški put i Kizur Ištvana na Paliću. Vozačima koji budu poštovali propise, đaci će deliti jabuke i plaketu u znak zahvalnosti, dok će nesavesni vozači dobiti limun i plaketu sa molbom da poštuju saobraćajne propise. U organizaciji Vazduhoplovno-modelarskog kluba Subotica u subotu 22. septembra na sportskom aerodromu Subotica, Bikovački aerodrom, održat će se aeromiting sa početkom u 10 časova. Posetioci će imati priliku da vide radiokomandovane aviomodele različitih kategorija. Posebnu atrakciju predstavljaju radiokomandovani model mlaznog aviona F-9F Panther i drugi modeli vojnih aviona iz Drugog svjetskog rata. Sutra delimično oblačno sa temperaturom do 25 stepeni.